Fudbalski klub Budućnost Banović i škola fudbala ovog kluba organizatori su i domaćini prvog ljetnog kupa u fudbalu za dječake i djevojčice koji traje 3 dana. Ali ove godine ovo što smo napravili zaista je premašilo sva naša očekivanja. Mi ćemo s ovim turnirom, nadam se, ako Bog da je u budućnosti, nastaviti, obzirom da smo ove godine dobili nove sportske prijatelje. Prvi puta su nam se, odazvali ekipe iz Srebrenice. To do sad stvarno nismo imali priliku. Imamo učesnike iz Brčkog, iz Zavidovića, iz Sarajeva. Evo sutra imamo ekipu koja nam dolazi iz Sarajeva i možda jedna od najrespektabilnijih škola fudbala koja trenutno u Sarajevu funkcioniše. Učešće u kupu uzelo je 75 ekipa sa prostora cijele Bosne i Hercegovine. Mi već dugi niz godina gajimo to neko prijateljstvo i kažem uvijek rado se odazovemo na ovakve neke događaje. Svake godine učestvujemo na turniru u Banovićima i stvarno nam je drago doći na ovakav turnir jer organizacija je na visokom nivou. Osjećamo se lijepo, turnir je izuzetno kvalitetan sa velikim brojem učesnika. Pokrovitelj najmasovnijeg kupa za djecu uzrasta 2010-2015 godište je općina Banovići. Općina Banovići kao i do sada daje punu podršku razvoju sporta. Ovo je nešto više od sporta, ovo je prije svega druženje, razvijanje drugarstva, prijateljstva i nešto što utiče na pravilan razvoj samih ovih dječaka i djevojčica koji učestvuju u ovim sportskim aktivnostima. Naša je obaveza, svi kažemo da je ulaganje u znanje, u obrazovanje investicija, ja kažem da je ulaganje u sport također jedna investicija u budućnost. Po prvi put nakon osnivanja ženskog fudbalskog kluba u Banovićima je organizovan i kup za djevojčice u kojem ove godine učestvuju 4 ekipe. Ja se zovem Ilma Modrić, treniram u ženskom fudbalskom klubu Banovići. Treniramo 1,5 godinu i drago nam je što učestvujemo u turniru koji se prvi put na ovom terenu organizuje. Fudbalski klub Budućnost Banović već tradicionalno organizuje novogodišnje nogometne turnire za djecu, a namjera je da i ovaj ljetni kup postane tradicionalan.